Važno, važno, važno. Dobar dan, dragi čoveče, divna ženo, vrla devojko, sjajni momče. Ha! Važno, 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 nova emisija. Povedi ti kolo mira tako što ćeš postupiti ti prvo mirno prema svetu oko sebe. Povedi ti kolo ljubavi tako što ćeš ti postupiti delima ljubavi prema okolini oko tebe. Povedi ti blaženstvo oko sebe, u svetu oko sebe. Samim tim što ćeš poslati misli blaženstva pri pogledu na druge ljude, na druge životinje, na druga cveća i drveća, na druge planete. Budi početak lepih dešavanja misli, reči i dela. Hvala, vidimo se.